mirotvorci, jer će ih Bog nazvati svojim sinovima. Blaženi su prognani zbog pravednosti, jer će njihovo carstvo nebesko. Blaženi ste kad vas budu vređali i progonili, kada vas zbog mene lažno optuže, pripisujući vam svako zlo. Radujte se i kličite, velika je nagrada vaša na nebesima. Tako su bili prognali i proroke pre vas. Što god da ste radili, da li ste bili prognani, da li gledate da nađete mir među braćama, Bog je milosti. Što god da se desi na ovoj zemlji svima nama. Mislimo da smo slomljeni, mislimo da smo odbačeni, a u stvari mi ovdje skupljamo blago na nebu. Tako da, što god činite, trpite, molite, blagosiljete, bit će vaša velika nagrada na nebesima. To nam lično Isus Hrist obećaje. Nek vas Gospod Bog blagoslovi. Hvala. Hvala, sestra. A sada imamo još jedna vest, radosna vest. Naš brat Zoran iz Šabac juče imao je rođendan. Neka Gospod ga blagoslovi. Ja ću da mu pročitam jedan stih, 719, jedan kaže: blago onima kojima je put čist, koji hode u zakonu Gospodnjem. Blago onima koji čuvaju otkrivenja njegova svijim srcem traže. Neka Gospod te blagoslovi, brat. Imaš pravo na jedna pesma, a Neca će da ti peva. Ajde, Neca. Ostavite glas bolje. Koju već? Stavi Gospod za sve. Stavi Gospod za sve. Što ste kuću? iTunes Tassari. Šta ti bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata od nebeskog carstva tvoga, gde je uvek jedini sloga. Da mi nisi otvorio vrata od nebeskog carstva tvoga, gde je uvek jedini sloga.
Gospodi, slavu, hvala na jedinici. Ja sam ti rekao da mu povišam caj. Hvala, braćo, neka Gospod vas blagoslovi. A sada možete da sednite. Brat Nenad ima što da kaže neki reč, samo kratko, nemoj puno, kao i ja. Ja ću koga završiti i farmo sam konje i tako da. Braće i sestre, prije, ja sam došao do vjere u Isusa Hrista 2001, ne znam tačno. Jer kod mene nije bilo ovako, obratio se Nenad tada, ja sam išao malo, kod hođe malo pravoslavnu crkvu, malo da čujem za Isusa Hrista. Kad su me pitali, nisi kod hođe, pište, dobro je, jer u Isusa, šta će tamo. Ali šta ja neđom radim, to vas nije briga. I tako, upoznali smo, preko Holandije sam upoznao brata Vlatka Perša, on je bio kršćanski misionar, profesor na Teološkom univerzitetu, predavao grčki jezik. I on je bio ovdje u Zigenu misionar. Jedno on mene zove, sad da skratim priču, da ne pričam puno. Jedno on mene zove, kaže Nenad, idemo, kaže, da pitamo za crkvu. Za crkvu. I šta misli, kao nama će neko da da crkvu? Pa jeste bre normalno, pa ako naši Romi uđu tamo nema jedna neksta da ostane. Ideš kaže sa mnom, dobro, idem ja s tobom. Braćo, mi smo došli kod brata Hanca, ovdje preko puta crkve. I mi smo došli tamo da pitamo. Da li bi mogli nam daju crkvu, da se mi sa našim azilantima, sa našim Romima, jednom mjesečno skupimo, da je mobiliziramo. I kad smo mi njega pitali, brat Hans, on ima sad 91 godinu, čovjek počeo da plače. Braćo, ja sam bio na ovog vjeri. Ja gledam, čovjek plače. Šta mu je rekao? Šta se ljutiš, mislim? Možda kažeš, ne može i gotovo, razumiješ, šta je